Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbane u 8 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman. Naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. Dobar dan, poštovani gledaoci. Koliko mlad čovjek može parirati svjetskim IT stručnjacima? Koliko moraš biti inovativan da promijeniš IT strukturu? Sve to i mnogo više dolazi nam iz susjedne Srbije. Od njegovih inovacija strahuje Svjetska banka. Budućnost IT sektora je pred njim. Nazvali su ga ni manje ni više novim Teslom. Svijet ga želi za sebe, ali on svijet mijenja i svoja četiri zida. On je Radovan Bajić. U nastavku njegova priča. Da bi našim gledalcima bila što jasnija ova tematika, objasnite nam zapravo šta su kriptovalute te šta tačno predstavlja Cloudcoin. Kriptovalute, uopšte to su znači valute koje trenutno važe na internetu. Ono što je zajedničko za sve kriptovalute jeste da one znači nemaju neku centralnu finansijsku instituciju koja ih kontroliše. Znači nego jednostavno njihova vrednost zavisi od ponude i traženja tržišta. Cloudcoin je jedna od kriptovaluta, znači koja se zasniva na jednoj drugoj tehnologiji koja je različita od blockchaina. Znači tehnologija blockchain jeste anonimna tehnologija koja može se primjenjuje na mnogo više načina osim samo za kriptovalute. Na primjer, za glasanje može da se koristi blockchain zato što je anonimno. Što se tiče Cloudcoina, ona se ne zasniva na blockchainu, ona se zasniva na RAIDa tehnologiji. To je redundantni niz nezavisnih servera, znači koji funkcioniše znači nekoliko na maltene svim kontinentima u svijetu, ima ih trenutno 24 tačno. Najveći konkurent Cloudcoinu trenutno je Bitcoin. Možete li nam objasniti nama i gledaocima zapravo razliku između ove dvije valute? Jedna od osnovnih razlika jeste različita tehnologija na kojoj se zasniva. Druga je što Bitcoini mogu da se prave, a Cloudcoini ne postoji mogućnost da se prave, oni su mnogo slični da kažem standardnim valutama koje su poznate, kao što su euro, dolar, dinar, marke. Percepcija Bitcoina kao novca vuče mistifikaciju da je ilegalan jer zapravo ne pripada državi. Pa je li on zaista ilegalan, a samim time je li i Cloudcoin ilegalan? Ne postoji zakonska regulativa kojom se kaže da je kriptovaluta ilegalna valuta. A šta je to što je toliko zapravo privlačno cyber kriminalcima kada su kriptovalute u pitanju? Anonimnost, znači ogromna količina koja može da uđe u novčane tokove kojim vi možete nešto da kupujete, a da se ne zna dakle je taj novac došao. Nažalost, to postoji mogućnost takva kroz poslovne banke da ulazi tako novac u države, znači, a da se ne zna baš sam izvor tog novca na koji način je nastao i odakle je došao. I zato što ima veliki broj transakcija, zato što može da mu se izgubi trag ili je mnogo širok taj trag tog prljavog novca, pa je veoma teško ući u trag. A na koji način bi određena kompanija na Balkanu mogla profitirati upotrebom vašeg proizvoda? Imamo startup kompaniju koja je inovativna, koja se vidi da ima dobru tehnologiju i ta start kompanija je krenula je na tržište, tržište je prihvatilo, uzela je odgovarajući deo svjetskog tržišta, napreduje, to je na primjer vidjela ogromna kompanija kao što je ne znam, Google, kao što je Microsoft, kao što su ti giganti i oni su uzeli i kupili tu manju kompaniju za odgovarajući novac ili su kupili njihove proizvode ili njihove patente i zaradili su, uvrstili su to u svoju tehnologiju, pošto su imaju veliku finansijsku moć, mogu da ulažu u velika sredstva u marketingu, u dodatni razvoj toga, u dodatno usavršavanje samog proizvoda i kasnije ga puste na tržište i svi imaju neku korist od toga. Postoje li šanse da Cloudcoin zaživi kako u svijetu, tako i na prostoru bivše Jugoslavije? Da, sigurno. Zato što je jednostavno vi sa njim već sada možete, kada je krenuo, znači on je veoma mlada kriptovaluta koja je krenula, koja je polako, ali sigurno raste vrednost, mnogo brže nego nekim drugim, nego čak Bitcoinu. Znači nije ovom brzinom već krenula da raste vrednost i dosta su velika interesovanja za samu kupoprodaju. A zbog čega su vas srbijanski mediji prozvali novim Teslom, odnosno osobom koja prijeti da uništi Svjetsku banku? Pa to vi morali njih da pitate, znači ja na jednostavno novinske
novinske naslove i takve stvari ne mogu da utičem. Ja sam dao intervjue kada su me pitali, pričao sam kao i sa vama, da li su oni nešto prepoznali u tome ili ne, da li je to samo bum da se izađe i proda medijska priča ili stvarno nešto, stvarno oni tako nešto misle i stvarno vide neku posebnu revolucionarnu stvar u ovoj novoj tehnologiji. Ja se nadam da se vidi nešto revolucionarno, imam neke informacije gdje su me neke zvanične institucije zvale, znači unutar zemlje i van zemlje, da razgovaraju sa mnom o tome, da razgovaraju o tim nekim tehnologijama koje su mnogo pristupačnije trenutno postojećim financijama. Da li planirate svoj karijer nastaviti u Srbiji ili ćete ipak ići negdje vani? Ne, planiram sigurno da ostanem u Srbiji. Vjerovatno sam jedan od rijetkih koji ima priliku da ode izvan granica zemlje, da tamo živi i radi, ali jednostavno dugo postoji internet, može da se radi odavde, želim ovdje da živim, radim i doprinosim. Na obilježavanju Oluje u Novom Sadu, Milorad Dodik je održao jedan od svojih dobro poznatih govora prepunih populističkih fraza. Hrvatska stranka Bosne i Hercegovine mu poručuje da nije dobro što je toliko iskompleksiran. Imaju i poruku za Dragana Čovića, Dodikovog strateškog partnera, a to je da dobro presluša govor prepun mržnje. Za Japureni Milorad Dodik, vidljivo iskompleksiran Hrvatima i naprednim zapadnim svijetom, šizofreno je optužio Hrvatsku za etničko čišćenje Srba u legalno odbrambeno vojnoj akciji Oluja, a Međunarodnu zajednicu za sistemski višedecenijski progon Srba i za pokušaje da unište RS. Za Hrvatofoba Dodika je sadašnja demokratska vlast u Republici Hrvatskoj sljedbenica ustaške ideologije, koja ne dopušta Srbima u njihovoj domovini Hrvatskoj da čak upotrebljavaju niti srpski jezik, dok Hrvati, po njegovim riječima, u RS-u imaju i uživaju sva prava. Treba li bestidnome i ciničnome Dodiku spominjati da je oko 200.000 Hrvata iz Posavine i sjeverozapadne Bosne nasilno i sistematski protjerano sa svojih stoljetnih ognjišta, sa područja tvorevine čija je vojska i policija počinila genocid i u kojoj se jednom narodu brani da naziva i govori jezikom kojim želi. Hrvatska stranka poziva vrh HDZ-a Bosne i Hercegovine i članstvo te stranke da preslušaju stravični govor mržnje predsjednika RS-a Milorada Dodika u kojeg se zaklinju da im je politički partner, a šefu stožerne stranke je lični prijatelj i da se preispitaju sa kakvim političarom i čovjekom imaju sklopljenu koaliciju. Prilikom preslušavanja govora mogu se i nasmijati na Dodikovo tragikomično i imbecilno razračunavanje sa Republikom Hrvatskom oko Nikole Tesle. Zabrinjava se što već nema reakcije iz HDZ-a Bosne i Hercegovine, a istovremeno i čudi što mediji bliski toj stranci nisu uopće prenijeli dio govora Milorada Dodika u kojem se obrušio na Hrvatsku, već samo onaj dio u kojem negira državu Bosnu i Hercegovinu i ratno huškački poručuje da će RS i Srbija uskoro biti ista država. Na mjestu nekadašnjeg logora Omarska, obilježeno 25 godina od početka raspuštanja logora, u kojem je od maja do augusta 1992. godine bilo zatočeno oko 6.000 civila, od toga 3.344 Prijedorčanina. Oko 700 ih je ubijeno. Obilježeno je 25 godina od raspuštanja logora Omarska u sjećanju na više od 700 ubijenih Prijedorčana. U ovom logoru je u periodu od maja do augusta 1992. godine bilo zarobljeno oko 6.000 civila bošnjačke i hrvatske nacionalnosti. Oni su mučeni, silovani i ubijani od strane pripadnika vojske i policije RS-a, kao i srpskih paravojnih formacija. Pored rudnika Omarska su se nalazile dvije kuće, crvena i bijela, u kojoj su logoraši mučeni do smrti. Bivši logoraš Omarske i manjače Sead Softić iz Kozarca sa suzama u očima se prisjeća. Modrice mi nisu izišle još 5 mjeseci poslije logora. Tako da je to ovako. Teško o tome pričati. 6 dana u bijeloj kući je, odnosno ja uvijek kažem 6 noći u bijeloj kući je bilo od tuče do toga da je, evo, jedan samo detalj, nas preko 64-5 je bilo u jednoj prostoriji, 20 kvadrata, gdje zatvore prozore i vrata i onda svi kad kolabriramo, kad bez vode, bez išta,
onda ulaze i gaze pa nam tuku. To je nevjerojatno da se to ljudima mogu raditi. Bivši logoraši i nakon 25 godina smatraju da je vrijeme da se mjesto logora obilježi i to ne samo u Omarskoj, nego na svim mjestima gdje su bila stradanja. Logoraš od svih logora, Trnopolje, Omarska, Keratim, 21. augusta zatvorila sam, najzadnja sam izišla iz ovog logora Omarske, logor smrti, ja njega tako zovem. Mirsa Duratović, bivši logoraš i suorganizator današnjeg obilježavanja, podsjetio je da je 20. jula doveden u logor kada je imao samo 17 godina, dok je tada poginuo njegov 15-godišnji brat. Također, prema našim podacima, ubijeno je oko 700 bivših logoraša logora Omarska, među njima i 5 žena. Među zatočenim bilo je i 37 žena i 28 maloljetnika. Na skupu je istaknuto da je izvršen sistematski i planski zločin na području Predora, te ponovljeno da ni na jednom od logora, osim na Keratermu, ne postoji spomen ploča. Dio logoraša logora Omarska ubijen je na Koričanskim stijenama, dio na Hrastovoj glavici, a mnogi su podlegli od svirepih mučenja. Podsjećamo, početkom augusta 1992. godine američki i britanski novinari su otkrili postojanje predorskih logora, a zahvaljujući njima, mnogi su preživjeli. Iako često čujemo da je manji BH entitet i bolji dio Bosne i Hercegovine, to se ne čini kada je u pitanju isplata ratnog duga za gaz. Federacija je u proteklom periodu platila više od 7 miliona dolara tog duga, dok iz RS-a nije isplaćen niti jedan dolar. Prema alokaciji ratnog duga za prirodni gaz koji je Bosni i Hercegovini isporučila Ruska federacija, federaciji je pripalo 53,8 miliona američkih dolara, a RS-u 50,9 miliona. Zaključno, s današnjim danom potrošači u Federaciji Bosni i Hercegovini su otplatili 7,1 milion dolara, čime preostali dug iznosi 97,7 miliona, kazali su Feni iz BH Gasa. Oni napominju da se ukupan ratni dug Bosni i Hercegovini od 104,8 miliona dolara otplaćuje na način da potrošači u Federaciji BiH na svakih potrošenih 1000 kubika gasa plaćaju taksu od 5 američkih dolara, za razliku od potrošača u RS-u koji po ovom osnovu nisu uplatili niti jedan dolar, iako je između entiteta potpisan sporazum o djelimičnoj otplati ratnog duga. Osim toga, ističu da je pitanje ratnog duga posebno opterećeno činjenicom da je Vijeće ministara BiH podiglo sporazum s Ruskom federacijom o isplati u novcu klirinškog duga Ruske federacije prema Bosni i Hercegovini, a koji je u svim prethodnim godinama bio vezan za prebijanje s ratnim dugom za gaz. Sasvim je osnovana pretpostavka da će Gazprom Eksport po isplati svojih obaveza u smislu otplate klirinškog duga zatražiti i isplatu ratnog duga za gaz, koji se u komercijalnom smislu kao obaveza vodi na Energoinvestu, iako je riječ o potrošnji gasa u oba BH entiteta, dakle obavezi države Bosne i Hercegovine, naglašavaju iz BH Gasa. Kao potvrda navedenom dodaju govore i zaključci sa sastanka kraj marta u Ministarstvu ekonomskog razvoja Ruske federacije i ambasadora BiH u Rusiji, na kojem je naznačeno jasno očekivanje ruske strane o izmirenju ratnog duga za gaz. Osim činjenice da je klirinški dug riješen mimo rješavanja pitanja ratnog duga za gaz, kao i da sporazum o mehanizmu djelimične otplate ratnog duga kroz plaćanje 5 američkih dolara ističe krajem naredne godine, niko u ovom trenutku ne može potvrditi kako će navedeno utjecati na proces nabavke prirodnog gasa za Bosnu i Hercegovinu, rečeno je iz ovog privrednog društva za proizvodnju i transport gasa. Također dodali su da se aneks ugovora sa Gazprom Eksportom produžava svake godine za narednu godinu. Krajem sedmice su centri civilnih inicijativa predstavili analizu rada vlade i parlamenta federacije. Na žalost građana, a radost biranih predstavnika, njihova glavna odlika je nerad, ležernost i dobra finansijska uhljebljenost na sigurnim pozicijama. U prvoj polovini 2017. godine od ukupnog broja održanih sjednica Vlade Federacije Bosne i Hercegovine, čak 41% njih je održano telefonski, što daje dojam neprofesionalnog odnosa prema donošenju i utvrđivanju određenih strategija i sporazuma. Za razliku od prethodnog mandata, u kom su bile značajne oscilacije u radu kada govorimo o broju zasjedanja federalne vlade, aktualna vlada zasjeda prilično jednakim tempom, dakle i nema tolikih oscilacija. S druge strane, produktivnost u radu vlade, kada govorimo o broju realizovanih mjera, u prvom polugodištu 2017. godine bila je na najnižem nivou
govoreći o polugodišnjim uspjesima od početka mandata federalne vlade. Bilježimo konstantan trend pada po pitanju broja realizovanih mjera na samim sjednicama. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine u ovom periodu utvrdila 31 zakon, od čega 22 u prijedlogu. Karakter mjera realizovanih na vladi tokom prvih 6 mjeseci ove godine pokazuje nedovoljnu fokusiranost na važne mjere i ključne probleme građana. I onako mali broj mjera koje je vlada realizovala, a da smo ih mogli ocijeniti kao vrlo značajne, rad federalnog parlamenta ovakav kakav jeste neefikasan i nejedinstven, sa ovakvim nejedinstvom vladajuće koalicije čini dodatno umanjuje. Dakle, i taj mali uspjeh federalne vlade. Od 22 utvrđena zakonska prijedloga na vladi, parlament je u istom periodu usvojio samo 6. Između ostalog, vlada Federacije Bosne i Hercegovine je usvojila 3 značajne strategije. Pored donesenih strategija ostaje još njih 7 koje nisu završene. Konsultantica CCI-a Leila Deronja Suljić upozorila je da kriza u odnosima stranaka vladajuće koalicije u Federaciji Bosne i Hercegovine najdramatičnije utiče na rad parlamenta. Problemi u odnosima koalicijonih partnera odrazili su se u produktivnosti u pogledu usvajanja zakona. Tako je parlament za 6 mjeseci 2017. godine ukupno usvojio 17, realizovao ukupno 17 zakona. Svih 17 zakona je realizovano u prva 3 mjeseca, dok je u drugom kvartalu analiziranog perioda potpuno izostala realizacija zakona. Da bi realizovao svoj plan za ovu godinu, parlament bi do kraja ove godine trebao mjesečno usvajati duplo više zakona nego što ih je usvojio za 6 mjeseci. Vlada i parlament Federacije Bosne i Hercegovine zaključno sa 30. junom 2017. godine imaju na spisku preko 20 različitih zakona koje moraju izmijeniti ili donijeti potpuno nove, kako bi se efikasno implementirala većina odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine i Ustavnog suda Federacije Bosne i Hercegovine. Vlast pokazuje nedovoljan kapacitet da kreira funkcionalan sistem, obezbedi političku stabilnost kao osnovu svakog ekonomskog napretka i da se bavi rješavanjem ozbiljnih problema građana i društva. CCI preporučuju vladi i parlamentu da je neophodno povećati efikasnost obje institucije u drugoj polovini ove godine i preostalom dijelu mandata, pogotovo u realizaciji zakona i strategija. Nama se čini da preporuke idu u vjetar, kao što ona narodna kaže, selo gori, a baba se češlja. Ministri trgovine i poljoprivrede iz više zemalja regiona sutra će u Sarajevu razmatrati zajednički nastup protiv Hrvatske zbog novog nameta na voće i povrće. Međutim, dok se čeka zajednički nastup, Srbija je odlučila povući potez i matirati Hrvatsku. Sukob će se, čini se, još više zaoštriti. Zemlje regiona koje su pogođene hrvatskom odlukom o novom režimu pregleda voća i povrća sutra će na sastanku u Sarajevu donijeti zajednički plan akcije. Ministar Šarović je već najavio da je Bosna i Hercegovina spremna za kontramjere, iako se nada da do toga neće morati doći. Mi ćemo se naći u nedjelju navečer, bit ćemo u ponedjeljak, bit ćemo spremni, to ne treba da sumnjate, a da smo mi kao ministarstvo spremni i u to ne treba da sumnjate. Evo vidite ovdje ove dvojice direktora, oni već znaju šta treba da rade, tu su i ljudi iz Spoljnotrgovinske komore. Naša očekivanja su da ćemo postići određen dogovor sa hrvatskom stranom i da kažem da ne mogu da vam govorim detaljima. Ja sam u dnevnoj komunikaciji sa hrvatskom stranom, tako da ćemo to pitanje riješiti na jedan od načina. Ipak, njegove srbijanske kolege baš i nisu imale toliko strpljenja sa Zagrebom. Tako je prema saznanjima Blica, Srbija uvela rigorozne kontrole svih proizvoda iz Hrvatske, ne samo voća i povrća. Ovo je prema saznanjima srbijanskih medija suptilna odluka koja će imati nesagledive štete po hrvatske izvoznike. Srbijanski ministar trgovine Rasim Ljajić se nada da će Evropska unija stati na stranu pogođenih zemalja, a ne na stranu Hrvatske. Ne postoji niko u Briselu ko smatra da ovo nije kršenje sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, da su ovo diskriminatorske mjere uperene protiv zemalja iz regiona. Prema tome, ja sam siguran da će pritisak biti takav da će Hrvatska morati da modifikuje ili potpuno promijeni ovu odluku. Mi već u ponedjeljak imamo sastanak u Sarajevu, sutra imamo
pripremni sastanak, dakle odazvali se svi ministri koji su pozvani i nema nikakve dileme da smo svi pogođeni jednako ovim merama. Uputit ćemo zahtev hrvatskoj vladi da ozbiljno razmotri da se ova mera što pre promjeni. Sličnog mišljenja i njegov kolega Branislav Nedimović, čiji resor poljoprivrede ima najviše problema zbog ovog udara. On poručuje da su ove mjere usmjerene na zaštitu proizvođača i države i da neće biti ukinute dok ne budu ukinute one koje je donijela Hrvatska. Japan je obilježio 72. godišnjicu američkog nuklearnog napada na zapadni grad Hirošimu. Komemoraciji su nazočili premijer Shinzo Abe i preživjeli. Ovogodišnje obilježavanje godišnjice napada na Hirošimu održava se nakon što su 122 članice UN-a usvojile prvi sporazum o sveobuhvatnoj zabrani nuklearnog naoružanja. Japan obilježava 72. godišnjicu američkog nuklearnog napada na Hirošimu, što je ujedno bio prvi takav napad u historiji čovječanstva. Hirošima je ceremonijom minutom šutnje za stradale i pozivom za ukidanje nuklearnog naoružanja obilježila sjećanje na nuklearni napad u kojem je poginulo 140.000 ljudi. U narednim godinama, sve do danas, mnogi preživjeli su umirali od leukemije i drugih bolesti uzrokovanih radijacijom, ali niko sa sigurnošću ne može da kaže tačan broj žrtava bombardovanja. Bombarder B-29 Enola Gay u 8 sati i 15 minuta po lokalnom vremenu sa visine od 9600 metara izbacio je bombu nazvanu Mali dječak, koja je poslije 43 sekunde eksplodirala na 600 metara iznad zemlje. Tri dana poslije bombardovanja Hirošime, SAD su bacile atomsku bombu Debeli dječak na Nagasaki, gdje je stradalo oko 74.000 ljudi, poslije čega je Japan kapitulirao 15. augusta. Rat je zvanično završen dvije sedmice kasnije, 2. septembra 1945. godine. U trenutku napada u Hirošimi je živjelo 350.000 ljudi, od čega 40.000 vojnog osoblja, a danas taj grad ima 1,2 miliona stanovnika. Svake godine u Hirošimu se uputi 10 miliona origamija ždralova, ptice koja u Japanu predstavlja simbol dugovječnosti i besmrtnosti. Toliko u večerašnjem vjesniku. Vidimo se ponovo sutra u 19 sati. Doviđenja.